Za nepunih godinu dana Pravni fakultet Univerziteta Istočno Sarajevo potpisao je niz sporazuma o poslovnoj saradnji sa javnim ustanovama, preduzećima i pravosudnim institucijama, kako bi svojim studentima približio tumačenje pravne norme kroz obavljanje stručne prakse. Još prošle godine uspostavljena je saradnja sa Osnovnim sudom i Okružnim privrednim sudom u Bijeljini. Mi želimo da naši studenti, osim dosadašnjeg načina prisustvovanja ročištima, gdje su išli da gledaju parnično-pravne predmete, krivično-pravne predmete, radno-pravne predmete, da prođu i kroz odjeljenja tih sudova, od pisarnice pa dalje, tako da bukvalno mogu dok su studenti još da osjete čari sudijskog poziva na taj jedan početni način. Osim potpisanog zvaničnog dokumenta o stručnoj saradnji sa lokalnom samoupravom, nedavno je takav vid saradnje ozvaničen i sa preduzećem Elektrobijeljina, a sve sa ciljem da studenti Pravnog fakulteta prođu sve sektore koji obavljaju pravne poslove. Međutim, kao jedan vid organizovanja pripreme studenata za primjenu stečenih teorijskih znanja, Pravni fakultet već nekoliko mjeseci održava pravnu kliniku. Onda smo dogovorili saradnju sa Centrom za pružanje besplatne pravne pomoći Republike Srpske kancelarije u Bijeljini, da polaznici te pravne klinike, njih 24, prođu praktičnu obuku. Najvjerovatnije će to biti u toku onih mjeseci kad studenti imaju najmanje obaveza u pogledu nastave i ispita. Takvu istu obuku su prošli i kolege studenti Pravnog fakulteta sa Pala, našeg gdje nam je sjedište, gdje su u sklopu Pravne klinike Pravda za djecu imali obuku u centru u kancelariji u Lukavici. Za studente Pravnog fakulteta još jedan sporazum o stručnoj saradnji je od izuzetnog značaja. U pitanju je saradnja sa Republičkom upravom geodetske i imovinske pravne poslove Republike Srpske. Gdje smo se dogovorili da njihovi zaposleni dođu na naš fakultet, kako na Pale, tako i u Bijeljinu, i da održe svoja predavanja o praktičnom radu zaposlenih u Republičkoj upravi za geodetsko i imovinsko pravne poslove, nakon čega bi svi ti studenti, praktično svi studenti treće i četvrte godine studija, u toku ljetnjeg raspusta proveli po 15 radnih dana u područnim jedinicama RUGIP-a u mjestima gdje žive. Od ove godine svim budućim pravnicima omogućena je tokom obrazovanja obuka za korišćenje bazom pravnih propisa, sudske prakse i pravnih obrazaca Paragaflex, koja važi za jednu od najvećih regionalnih baza kao jedan vid alata za primjenu prava u praksi. A istovremeno studentima treće i četvrte godine pravnih studija omogućen je pristup najvećoj digitalnoj bazi u svijetu iz oblasti prava Hajn Online, koja obuhvata preko 170 miliona stranica pravno-teorijskih tekstova.